koliko su NTP-ovi pokretačka snaga celog ekosistema? NTP-ovi su pre svega jedan i dalje veliki potencijal. Kada govorimo o nekim definicijama šta je to park i šta mi treba da radimo, mi pružamo infrastrukturnu i stručnu podršku našim članovima, uglavnom start-up timovima i kompanijama koje su u parku. I fokus parkova treba da bude na tome. Međutim, uloga i aktivnosti koje parkovi sprovode daleko šira, upravo u segmentu nekog šireg doprinosa ekonomskom razvoju i regionalnom razvoju u državi. U zavisnosti od toga na kom stepenu razvoja je konkretan lokalni ili regionalni ekosistem, aktivnosti parka moraju biti prilagođene tome.